osiguranje da smo za 15 godina kao industrija osiguranja napravili ozbiljan iskorak i da se mora imati u vidu početno stanje, zatečeno stanje iz koga smo pošli, da je krajem 90. godina bilo narušeno poverenje u ovoj industriji i da taj stub poverenja koji treba graditi, a koji predstavlja, rekao bih, nositi stub ove industrije, verujem da smo izgradili ovih 15. godina zajedno sa Narodnom bankom Srbije i da smo u fokus naše industrije stavili klijenta i dovoljno jake finansijske fondove koji garantuju sredstva za obezbeđivanje obaveza koje mi imamo prema našim osiguranicima. Poslije 15 godina učinili smo mnogo toga da taj stup poverenja povratimo, da ga izgradimo. Imamo danas fondove industrije koji su preko 1,5 miliona eura, rasli su 17% odnosu na prošlu godinu, a kad se pogleda period 2005-2018. godina, u eurima tehničke rezerve ove industrije su povećane za 5 puta, premija za 2 puta, a tehničke rezerve, da kažem, sredstva za obezbeđivanje obaveza prema osiguranicima su povećane za 5 puta. Šta dalje, kako, na koji način dalje u, da kažem, generisanju veće prodaje i prihvatanju što većeg broja rizika u naše portfelje, osnov je drugi stub, a to je stub edukacije. Raditi mnogo ozbiljnije na obrazovanju u nekoliko pravaca. Kod stanovništva, pogotovo kod mlađe generacije, moramo pokrenuti jedan proces finansijskog opismenjavanja. I moramo već, da kažem, na prelazu iz osnovne u srednju školu decu učiti finansijske pismenosti. To će sigurno biti vremenom dramatična promjena šta znači osiguravajuće institucije, šta znači banke, zašto treba se štititi od kojih rizika. To je, rekao bih, jedan put edukacije. Drugi put edukacije prema stanovništvu i privredi, stalno objašnjavati i ukazivati na značaj i potrebu osiguranja. A treći put je edukacije prema našoj prodajnoj mreži, koju moramo jako dobro edukovati kako bi na jedan jednostavan i precizan način davala informaciju našim proizvodima.